Drugo pitanje, koliko bi bilo povećanje penzija da niste protivustavnom promenom zakona smanjili penzije pod broj 1 i pod broj 2 ograničili njihovo povećanje? To je suština. Penzije su od 2012. do 2018. povećane za 8,9%. Morale su biti povećane 32% da niste doneli protivustavni zakon kojim ste oteli penzionerima penzije, deo penzije. Na taj način ste za 6 godina fiskalnih penzionerima oteli jednogodišnju penziju. Protivustavno. Dakle, ne govorite o tome da vi dajete penzionerima, ništa iz džepa niste izvadili. Penzioneri su to zaradili, to su stečena prava. Odgovorite koliko dugujete penzionerima za tih 6 godina, uputite izvinjenje i pogledajte na koji način to možete da rešite. Da nadoknadite. Kolega Šarović, reč je po poslovniku narodni poslanik Aleksandar Martinović. Izvolite, kolega Martinović. Član 107, gospodine Milićeviću, pošto se nalazimo u zgradi Narodne skupštine koja je jedina ovlašćena da donosi zakone u Republici Srbiji, ja mislim da je povređeno dostojanstvo Narodne skupštine kada bilo koji narodni poslanik kaže da je Narodna skupština donela zakon koji je protivustavan, a ne postoji odluka Ustavnog suda koja izričito govori da je bilo koji zakon u suprotnosti sa Ustavom Republike Srbije. Ista je situacija i sa Briselskim sporazumom iz 2013. godine, kada jedan deo opozicije tvrdi da je taj sporazum protivustavan, pri čemu je Ustavni sud zauzeo stav da nije mogao meritorno da se upušta u odluku, odnosno u ocenu ustavnosti Briselskog sporazuma, zato što nije u pitanju međunarodni sporazum. Dakle, ne radi se o sporazumu Republike Srbije sa nekom stranom državom i da Republika Srbija, odnosno Narodna skupština Republike Srbije, nije imala obavezu da sprovede postupak ratifikacije koji se inače primenjuje kada su u pitanju međunarodni sporazumi. Time je Ustavni sud potvrdio da Republika Srbija nije zaključila međunarodni sporazum sa takozvanom Republikom Kosovo, nego da je u pitanju jedan politički akt koji Ustavni sud po zakonu o Ustavnom sudu i po Ustavu Republike Srbije ne može ni da ocenjuje. To je jedan od argumenata da oni koji tvrde da je Briselskim sporazumom navodno Republika Srbija se odrekla Kosova i Metohije, dakle sada su dobili pravni argument da to apsolutno nije tačno. Mi se sada suočavamo sa jednom sličnom situacijom da se zakon o privremenom uređivanju isplate penzija proglašava protivustavnim, a da pri tome ne postoji odluka Ustavnog suda koja kaže da je taj zakon protivustavan. Na stranu to što neki poslanici koji su pravnici mešaju dve kategorije, penziju i iznos penzije. Kada je neko penzioner, to je društveni status, to je jedna društvena kategorija, a iznos penzije je varijabilna kategorija koja ne može da bude stečeno pravo. Penzija kao društveni status je stečeno pravo. Znači, ne možete nekoga ko je završio svoj radni vek, ko je otišao u penziju, da ga, uslovno rečeno, reaktivirate i da ga vratite u radni odnos. Sem u zakonom propisanim slučajima. Čuo sam. Kada je u pitanju iznos penzije, to je dakle varijabilna kategorija koja može da se menja shodno ekonomskim i finansijskim prilikama u državi. I samo hoću da kažem još jednu rečenicu. Republika Srbija se dugi niz godina nalazila u situaciji da smo mi formalno imali penzije koje su, dakle, novčanu naknadu koja nosi naziv penzija. Ali realno to je bio budžetski izdatak, jer da nije bilo isplate iz budžeta Republike Srbije, penzioneri ne bi u stvari uopšte mogli da primaju penzije. Ali za to nije kriva vlada
ni Aleksandra Vučića, niti je kriva Vlada Ane Brnabić, za to su krivi neki prethodnici koji su ispraznili sve fondove iz kojih su trebali da se isplaćuju penzije penzionerima. Zahvaljujem, kolega Martinović.